Građevinska firma Ultrakop, iza koje stoji vođa grupe navijača Crvena zvezda Ultra Boys Marko Vučković, prema istraživanju insajdera dobija poslove od elektrodistribucije i EMS-a, a radila je i za aerodrom Nikola Tesla. Dok firma Gamma Solution, iza koje stoji pripadnik navijačke grupe Ultras, Dragan Vasić Gaga, dobija poslove od Narodne banke Srbije. Pa, verovatno nije u pitanju samo slučajnost, imajući u vidu veoma česte sumnje iskazivane u javnosti o tome da su neke od tih grupa povezane na određeni način sa državom. Zajedničko za obe firme je to što su za samo nekoliko meseci sa malim brojem zaposlenih uspeli da obezbede novac od poslova koje im je, uglavnom kao posrednicima, dodelila država. Mehanizam je prema istraživanju insajdera takav da za posao konkuriše firma ili kompanija koja uglavnom ima sve uslove da pobedi na tenderu. Ali onda ta kompanija kao podizvođača uvodi firme iza kojih stoje pripadnici navijačkih grupa. To 2013. na ovamo imamo priče da postoji neka neformalna podela posla između navijačkih grupa koje nisu povezane nikako sa sportom. Marko Vučković je jedan od vođa navijača iz grupe Ultra Boys protiv kojeg su, kako smo otkrili još 2009. godine, podnošene brojne krivične prijeve, koje ili nisu procesuirane ili su postupci trajali godinama. Ultrakop je poslove za aerodrom Nikole Tesla i elektroprivredu Srbije kao i izgradnju kablovske mreže za trafostanice u Kruševcu dobio kao podizvođač. Međutim, krajem prošle godine novi posao za elektroprivredu Srbije vredan 840.000 evra dobio je zajedno sa elektroizgradnjom firmom u vlasništvu grada Beograda. U Srbiji imamo veoma nizak nivo poverenja u to da će posao moći da se dobije, a da prethodno ne postoji neki signal od strane vlasti u tom pravcu. Član grupe Ultras, Dragan Vasić Gaga, kako otkriva insajder, prešao je u biznismene. I to preko svoje firme Gamma Solution. Kako navodi u pisanom odgovoru insajderu, u posao je ušao zbog, kako kaže, potrebe za IT-em na tržištu i par prijatelja koji su bili raspoloženi da s njim krenu u taj biznis. Firmu je još 2016. osnovao zajedno sa Markom Vučkovićem, koji je iz vlasništva izašao brzo, dok je godinu dana kasnije privremeno to učinio i sam Vasić. Od početka ove godine u vlasništvo Gamma Solutiona vraća se Dragan Vasić. Ono što je neobično, baš tada počinje da dobija poslove od države. Prvi posao, nabavku firewall uređaja koja služi kao bezbednosna komponenta, kao jedini ponuđač dobila je firma MDS Informatički inženjering, koja se kreiranjem i razvojem IT tržišta na ovim prostorima bavi godinama. Posao je bio vredan oko 160.000 evra, ali ta firma kao podizvođač za ovaj posao uzima Gamma Solution, koje u vlasništvu Vasića. Dobijaju i posao opreme za IP telefoniju takođe od Narodne banke Srbije. I to po ceni nešto više od 130.000 evra. Firma MDS Informatički inženjering na svom sajtu navodi da je radila za brojne državne institucije i banke. Zbog čega im je onda za posao sa Narodnom bankom Srbije bila potrebna i firma koja je u vlasništvu jednog od vođa navijača, odgovor nismo dobili. Ukoliko ova glavna firma u potpunosti sama ispunjava uslove za dobijanje posla, a ipak angažuje i nekog drugog, to bi mogao da bude signal da im je neko skrenuo pažnju da bi to trebalo da urade. Dragan Vasić pre tri godine ranjen je u pucnjavi kod stadiona Rajko Mitić u ulici Ljutice Bogdana. Ovaj napad do danas nije rasvetljen. Neki su legalni biznisi, neki su nelegalni, ilegalni biznisi, međutim ono što nedostaje da bi mi sa sigurnošću tvrdili da se to radi kako bi se sačuvao mir na stadionima i na tribinama, jeste nemamo odgovor institucije. Brojne krivične prijave protiv vođa navijačkih grupa nisu procesuirane više od 10 godina. Dok država poručuje da nema snage da se obračuna sa huliganima, neki od njih postali su i uspešni biznismeni koji zarađuju od te iste države.